Dobroveče, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 7. maj 2021. godine. Predsednik Aleksandar Vučić obišao je danas mobilni punkt za vakcinaciju u selu Zvečka kod Obrenovca, a ispred autobusa u kojem je proces imunizacije počeo, sačekao ga je veliki broj meštana, među kojima su i oni koji su prijavljeni za vakcinaciju u toku današnjeg dana. Predsednik Srbije je apelovao na građane da se vakcinišu uz konstataciju da ukoliko bismo uspeli gotovo svi da se vakcinišemo, onda bismo mogli da radimo, da živimo normalan život, pomeramo Srbiju neuporedivo brže od drugih. Od danas ugostiteljski objekti u zatvorenom mogu da počnu da rade do 22 sata uz 50% popunjenosti kapaciteta uz poštovanje distance od 1,5 do 2 metra i bez muzike, potvrdio je nakon jučerašnje sednice kriznog štaba epidemiolog dr. Branislav Tiodorović. A prema poslednjim podacima, od posledica COVID-19 preminulo je još 20 pacijenata. Potvrđeno je 1277 novih slučajeva zaraze od testiranih 13206 uzoraka. Skupština Srbije jučerašnjom odlukom Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, koji je procenio da je predlog vlade Srbije za promenu ustava u skladu sa ustavom i zakonom, pokrenula je proceduru za promenu ustava, a predsednik parlamenta Ivica Dačić je najavio da će zakazati posebnu sednicu posvećenu predlogu za promenu ustava najverovatnije za 7. jun. Saobraćajna policija je tokom uskršnjih i prvomajskih praznika od 30. aprila do 4. maja otkrila 14.500 različitih saobraćajnih prekršaja, 2,5 puta više nego što se otkrije u redovnim danima, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin. Direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Duško Pešić je naglasio da je saobraćaj sistem koji ne prašta greške i da se greške u saobraćaju plaćaju krvlju, izgubljenim životima, ostavljanjem porodice bez najmilijih. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji i Staroj Pazovi otkrili su prilikom redovne saobraćajne kontrole dvojicu vozača automobila i biciklistu koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. 21-godišnji vozač putničkog automobila marke Golf sa područja Čačka koji je imao 2,44 promila alkohola u organizmu izazvao je saobraćajnu nezgodu na području Inđije tako što je udario u parkirani automobil. U ovoj nezgodi nije bilo povređenih osoba. 51-godišnji muškarac sa područja Stare Pazove upravljao je putničkim automobilom marke Opel sa 2,51 promila alkohola u organizmu bez vozačke dozvole, dok je 59-godišnjak vozio bicikl sa 3,02 promila alkohola u organizmu. Njima je određeno zadržavanje, nakon čega će biti privedeni nadležnom prekršajnom sudiji. Apeluje se na sve vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da dosledno poštuju sve saobraćajne propise kako bi sačuvali svoju i bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. Ministar finansija u vladi Republike Srbije Siniša Mali danas je potvrdio da je jutros počela uplata prvih 30 evra u dinarskoj protivvrednosti za 143.313 korisnika novčane socijalne pomoći i za 9.500 lica lišenih slobode. Mali je podsjetio da oko 1.700.000 penzionera u Srbiji u septembru mogu očekivati uplatu od 50 evra, a drugih 30 evra u novembru. Uplata u iznosu od 60 evra za ostale građane počinje 12. maja, a očekuje se da će svima novac na računima biti do 20. maja. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije Tatjana Matić saopštila je da će od ponedeljka 10. maja početi evidentiranje potencijalnih korisnika turističkih vaučera u svim poštama u Republici Srbiji, odnosno da će biti omogućene prijave građana za dodatne vaučere za odmor u Srbiji, za koje je obezbeđeno još 100 miliona dinara.
Vaučeri za 2021. godinu moći će da se iskoriste zaključno sa 20. novembrom ove godine. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava nezaposlene i poslodavce koji su korisnici programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata da je za lica uključena u ovaj program počela isplata novčane naknade za mesec april. U Srbiji je svaki četvrti stanovnik tokom prošle godine dobio neki vid pomoći od Crvenog krsta, čime je ta organizacija svojim humanitarnim programom stigla do 1,5 miliona ljudi kojima je pomogla. Ovo je navedeno u saopštenju koje je Crveni krst Srbije dostavio medijima povodom sutrašnjeg svetskog dana te organizacije. A Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine u nedelju 9. maja organizuje prvu majsku akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti organizovana ispred osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima i to u periodu od 9 do 13 časova i sprovodit će se u transfuziomobilu. Iz Crvenog krsta i Zavoda apeluju na građane starosti od 18 do 65 godina koji su u mogućnosti da dođu na ovu akciju da doniraju krv jer su sve krvne grupe u deficitu. Redovnu prolećnu akciju odnošenja kabastog smeća iz svih naseljenih mesta Staropazovačke opštine javno komunalno preduzeće Čistoća planira i ove godine u maju sa ciljem da se izbegne gomilanje otpada pored kontejnera, ali i da izađu u susret s ugrađanima koji imaju problem odlaganja kabastog otpada. Već u subotu 15. maja kabasti otpad će biti odvožen iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. 22. maja kabasti otpad mogu izneti stanovnici Stare Pazove i Golubinaca, dok će 29. maja Čistoća biti u Podunavlju. Pod kabastim otpadom se podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaji, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. I potrebno je da se isti iznesu ispred kuća do 7 sati ujutro na dan odnošenja. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Vikend pred nama biće u znaku fudbala. U 33. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac će u subotu igrati protiv Radničkog 1912 u Somboru. Jedinstvo će dočekati Vršac, a Dunav će gostovati kod ekipe Feniksa 1995 u Pećincima. U 29. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac će u subotu igrati u Erdeviku, Sremac će u nedelju biti gost Indeksa iz Novog Sada, a u Golubincima će se igrati opštinski derbi između Jadrana i Radničkog. Sve utakmice počinju u 17 časova, osim utakmice između Sremca i Indeksa koja će početi u 10 časova. U subotu svežije, ujutro i prepodne prestanak padavina i postepeno razvedravanje, a posle podne pretežno sunčano. Vetar slab i umeren na istoku Srbije i u planinskim predjelima povremeno jak, severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 14, a najviša od 17 do 20 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji, prijetan ostatak večeri i prijetan vikend koji je pred nama.